SNSD kao najjača i ubjedljivo najveća politička partija u Srpskoj, a i u Bosni i Hercegovini, predala je prijavu za izbore na svim nivoima u Bosni i Hercegovini, za Narodnu skupštinu Republike Srpske, za predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH, za predsjednika Republike i za srpskog člana predsjedništva BiH, istakao je portparol Kovačević. Isto tako je bitno da smo se prijavili i za sve nivoje, dakle od kantona pa do predstavničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer je SNSD jedina stranka koja nikada neće zaboraviti na prava našeg naroda i u Federaciji Bosne i Hercegovine. Potpuno sam uvjeren da će građani Republike Srpske i ovaj put prepoznati da je SNSD jedina stranka, jedina politička snaga koja na najbolji i najkvalitetniji način može da brine o građanima Republike Srpske, ali i o srpskom narodu u Federaciji Bosne i Hercegovine. Idemo dalje i nastavljamo da dižemo plate, nastavljamo da povećavamo penzije u Republici Srpskoj, nastavljamo da razvijamo infrastrukturu u Republici Srpskoj i naravno ono što nikada nije manje bitno, nastavljamo da brinemo o Republici Srpskoj i u Sarajevu i na svim drugim stranim adresama bilo gdje u svijetu. Prijavu za učešće Srpske demokratske stranke na opštim izborima za sve nivoje vlasti podnio je lider stranke Mirko Šarović i istakao da vjeruje da će imati odlične rezultate, bolje nego na prethodnim izborima. Optimisti smo, vjerujemo da će izbora biti, bez obzira na ove probleme sa finansiranjem. Vjerujem da neće niko propustiti priliku da se ne pojavi na izborima, da neće biti bilo kakve opstrukcije. Izborni zakon je loš, ali sa takvim zakonom bili smo na izborima sve ove prethodne cikluse. Moglo je biti bolje, postoji još mala nada za paket integriteta za koji ćemo mi dati svoj doprinos. Vidjet ćemo da li će tu, i očekujem zaista tu opstrukciju i blokadu u Domu naroda, jer i oni koji javno zagovaraju da jesu za reforme i da jesu za promjene izbornog zakona koji je sadržan u ovom paketu integriteta, ali kad dođe do glasanja, vjerovatno će uskratiti tu podršku. I lider Saveza za bolju budućnost BiH Fahrudin Radončić zajedno sa članovima stranke predao je Centralnoj izbornoj komisiji BiH prijavu za učešće SBB-a na opštim izborima 2. oktobra ove godine, izrazio nadu da će jedna nova generacija preuzeti bolju, moderniju i uspješniju Bosnu i Hercegovinu na njenom euroatlantskom putu.